Sven Jovanović je upravo završeno međuokružno takmičenje. Pirotske ekipe su daleko najbolje, ali je sve ukupno značajno da se gimnastika vratila, da su ovde stvoreni svi uslovi i da smo i ovoga puta bili dobri domaćini. Jeste, to ste u pravu. Stvorili smo, pa ajde kajem, minimum uslova da bi mogla da se organizuje ovakva jedna takmičenja. Nadam se da ćemo naredne godine uspeti i državno prvenstvo u gimnastici da organizujemo ovde u ovoj sali. Sala je izvanredna i za gimnastiku kao i za ostale sportove. Kao što ste rekli, evo videli smo da su naše ekipe se plasirale za dalje takmičenja, a dalje takmičenje to je državno prvenstvo koje će biti organizovano ili u Nišu ili u Kostolcu, još uvek se ne zna. Narednih dana imat ćemo još neka međuokružna takmičenja. U petak imamo međuokružno takmičenje u malom futbalu. Kod nas u Pirotu se organizuje međuokružno malom futbalu za devojčice osnovnih škola. Predstavnik našeg grada je osnovna škola Vuk Karadžić. U Beloj Palanci organizujemo međuokrugu u futbalu. Tu su ekipe iz Vranja, Leskovca, Gnjilana i okruga Pirot. Nas predstavlja kao okrug gimnazija Bela Palanka, a u Vranju je takmičenje takođe u malom fudbalu za učenike i tu je naš predstavnik osnovna škola iz Babušnice.